zvezdu. Odličan početak naših futbalera. Pogledajmo Pericu Ognjenovića. Imao je sada sreće golman. Koji bio stojinen? Korner će izvesti Njeguš. Nabačena lopta, sreća, gol! Gol, 1-0 za Crvenu zvezdu. Strelac je Dejan Stanković. Dejan Stanković, centralni vezni igrač. Velika nada Crvene zvezde I jugoslovenskog futbala, član mlade reprezentacije. Pogledajmo. Zora Njeguš, Dejan Stanković, odličan skok I 1-0. Vidjet ćemo to ponovo, zaista je izvanredno skočio mladi Dejan Stanković, najmlađi igrač na terenu, ima samo 18 godina, ali on je zaista veliki talenat. Crvene zvezde, pogledajte, igra sa brojem 14, to je Nikale Koslo. Ide sada Jovičić, prevario skok čuvara, prilika za Jovičića. Dobar centar šut, gol! 2-0! Ponovo Dejan Stanković! Izvanredan momenat! Dejan Stanković, posle centar šuta Jovičića. Pogledajmo, vešto je to učinio Zoran Jovičić, nalaz sa osjećajem za gol I prostor I pogledajte taj volej mlađanog Dejana Stankovića 2-0 nemoćan je bio koji gostojine rezultat koji Crvenu zvezdu vodi u sljedeće kolo Stanković, šta reći, 2 gola za 26 minuta. Potpes, umeće, talenat. Dobar centar šut. Intervencija kojeg je Stojinena, prilika za novi centar šut. Tamo su Mičić I Njeguš, Njeguš. Odlučio se za dribling I to mora da bude jedanesteran. Rušenje Njeguš, faul je načinio Lehtinen I jedanesteran za Crvenu zvezdu. Nema nikakve dileme za sudiju Bočija. Jedanesteran čist kao suza. Pogledajmo to ponovo. Zoran Njeguš vešto je prevario protivnika, takozvani bicikl, grub start. E, lopta je nameštena na belu tačku. Penale za Crvenu zvezdu ove sezone izvodi Njeguš. On je 2 puta šutirao, 2 puta pogodio. Ponovo je loptu namestio Zoran Njeguš, koji je bio I fauliran. Njeguš. I stigla! Pobjeda Crvene zvezde! 3-0, lopta je u mreži. Veliko umeće futbolera Crvene zvezde I konačna pobjeda. Njeguš u 90. minutu. Pogledajmo. Lopta je malo zakačila golmana Helsinki, ali završila u mreži. 3-0. Sada je sve reš.